Ekonomski fakultet u Podgorici najstarija je visokoškolska ustanova u Crnoj Gori. Osnivanjem ovog fakulteta 1960. godine otpočeo je razvoj visokog školstva u Crnoj Gori. Prilagođavajući se novim okolnostima i zahtjevima, Ekonomski fakultet je tokom 50 godina postojanja prošao kroz niz suštinskih promjena o kojima danas svjedoče njihovi akteri. Društveni ekonomski razvoj je bio višestruko dinamičan. On je u ideološkom smislu bio veoma dinamičan, tako da na tom idejnom planu, jer gledano čisto sa ekonomske tačke gledišta, imate stalno to pitanje odnosa države i odnosa tržišta i samostalne inicijative u rešavanju ekonomskih problema. Od osnivanja do danas, proces izgradnje nastavnih planova i programa na Ekonomskom fakultetu prošao je kroz 7 razvojnih faza. Nastavni planovi su mijenjani da bi se bolje savladivali problemi koji su se već pojavljivali u praksi, a i da bi se otvorile nove mogućnosti za traženje nekih novih rješenja koja bi više odgovarala potrebama koje su se naslučivale, koje će doći u budućnosti. Najznačajnija strateška promjena nastavnog programa dogodila se 1995. godine kada je usvojen nastavni plan koji je postao poznat kao PMB studije, to jest studije za preduzetništvo, menadžment i biznis. Taj projekat je sa makrostanovišta, sa stanovišta društvene zajednice, imao ogromni zadatak kao inicijalni impuls razvoju novih ravnonovčanih odnosa u privredi. A još možda važnije, što je taj projekat stvarao kadrove naših mladi ljudi koji su tada školovani, danas su nosioci ekonomskog razvoja naše zemlje. Teorijski i metodološki principi na kojima je organizovana nastava na PMB studijama predstavljali su dobru polaznu osnovu za prelazak na danas aktuelni nastavni program koji se temelji na principima Bolonjske deklaracije, čija je primjena počela 2003. godine. Po usvajanju deklaracije dolazi do intenzivne međunarodne saradnje. Ekonomski fakultet je potpisnik niza sporazuma i protokola o saradnji sa institucijama visokog obrazovanja u našem regionu, u Evropskoj uniji i Sjedinjenim Američkim Državama. Aktivno učestvujemo u međunarodnim projektima kao što su Tempus, Cepus, Bazileus, Međunarodni ljetni univerzitet, a članice smo i međunarodnih asocijacija ASECU, Siemen, ERANET i ERA. Na Ekonomskom fakultetu se danas obrazuje 2500 studenata koji u okviru osnovnih studija pohađaju osnovne akademske studije ili primijenjene trogodišnje studije, studije menadžmenta. Nakon završetka osnovnih studija, fakultet im nudi mogućnost daljeg usavršavanja na postdiplomskim studijama, na akademskim ili primijenjenim studijama i na doktorskim studijama. Ekonomski fakultet organizuje saradnju sa studentima i nakon završenih predavanja, kroz pomoć u pronalaženju posla, kao i kroz uključivanje studenata u projekte koje Ekonomski fakultet organizuje. Nastava na Ekonomskom fakultetu je podržana najsavremenijim informacionim i audiovizualnim tehnologijama. U organizaciji nastave koristimo internet sa savremenim modulima učenja na daljinu i organizaciju nastave putem videokonferencije. Na Ekonomskom fakultetu primjenjujemo i takozvanu case study metodu, to jest metod učenja kroz analizu konkretnih situacija iz prakse. Iskustvo najprestižnijih svjetskih ekonomskih škola pokazuje da analiza realnih situacija pomaže studentima da stečena teorijska znanja primjenjuju u praksi. Pomaže im da nauče da donose odluke kombinujući znanja iz marketinga, menadžmenta, financija i sličnih disciplina i da argumentovano vode rasprave sa ljudima koji isti problem posmatraju iz drugog ugla i koji imaju drugačiji stav. Uvođenjem European Credit Transfer sistema, fakultet je uključen u jedinstveni evropski obrazovni prostor koji afirmiše bolonjski proces i omogućava efikasnu pokretljivost studenata i profesora na nivou Evrope. I'm a student of Economic University in Bratislava and I decided to go abroad because I think that it's the best opportunity how to experience different educational systems. Naši profesori gostuju kao predavači na fakultetima u Sjedinjenim Američkim Državama, u zemljama Evropske unije i regiona i objavljuju svoje radove u renomiranim svjetskim časopisima. Također, profesori, ugledni profesori sa inostranih fakulteta drže predavanja na našem fakultetu. You don't have to start right after college. You can always go work for a company. In fact, working for a large company
is one of the best ways to discover how crazy they are and how stupid they can be and how you can create something new and compete with them. Sappiate che voi rappresentate il futuro del vostro paese, quindi abbiate la capacità di osare. Questo è il mio modesto consiglio. Massimo impegno, ma anche tanto coraggio. Na ekonomskom fakultetu danas ima 60 stalno zaposlenih nastavnika, asistenata i saradnika, od čega je sa akademskim stepenom doktora njih 29, a sa stepenom magistra 20. Profesori ekonomskog fakulteta, svi saradnici, uključujući i mlade asistente, uvijek su bili snažna podrška vladi Crne Gore i svim važnim institucijama u zemlji, ne samo u kreiranju ključnih propisa, već i u definisanju strategija i u samom savjetovanju vođenja ekonomske politike. Profesori ekonomskog fakulteta uvijek su dobro branili boju struke kada je reč o ukupnoj crnogorskoj ekonomskoj misli. Svake godine sa ekonomskog fakulteta izlaze novi svršeni studenti, magistri ili doktori nauka, koji zauzimaju istaknuta mjesta u biznisu, na tržištu kapitala, u različitim lokalnim i međunarodnim institucijama. Mjesta koja im omogućavaju da bitno utiču na društvene procese. Pola vijeka nakon osnivanja ekonomskog fakulteta, sa sigurnošću možemo da kažemo da je fakultet uspio da odgovori svim izazovima vremena. Da je razvijajući materijalnu, obrazovnu i kadrovsku osnovu postao ne samo prestižna savremena obrazovna institucija, već i važan faktor ukupnog društvenog razvoja u Crnoj Gori i kreator ekonomske misli u našoj zemlji.